Staropazovačko udruženje poljoprivrednika 7. godinu zaredom organizovalo je Seljački bal kao tradicionalan godišnji zabavni susret poljoprivrednika. Bila je to prilika da se vredni seljaci tokom zimske pauze zabave uz večeru, muziku i tombolu. Dosta mesta ima tradicionalnu zabavu, a Stara Pazova je ostalo onako po strani, pa nije ništa u zimskom periodu što se tiče udruženja, nije ništa organizovano. To je bila, po slovački ću reći, batoštjokova zabava. Neko donese nešto za jelo, neko donese nešto za piće, neko slatko. I od tad smo sve više bili malo organizovaniji. Iz godine u godinu sve je bolja organizacija zabave, a veće je i interesovanje poljoprivrednika i prijatelja udruženja. Iako trenutno nije sezona poljoprivrednih radova, paori uvek imaju šta da rade. U decembru prvo kreću sa zabijačkama da prave te kobasice, pa onda idu na probe i tako to. U januaru već se razmišlja ko će koje seme da kupi, od kukuruza ili da li ćemo da sejemo tu šećernu repu ili ne. Reparacija mehanizacije, pripreme za sljedeću sezonu koja će sigurno posle 1. marta početi intenzivno. Poljoprivrednici ovih dana obilaze površine pod pšenicom i utvrđuju situaciju sa glodarima, a novu poljoprivrednu sezonu najavljuju za početak marta otvaranjem zimske brazde i prihranjivanjem pšenice.